U danima za nama jedna u nizu aktuelnih priča bila je fotografija novog šefa barske policije Veselina Tabaša sa kontroverznim kosovskim biznismenom Naserom Kelmendijem osuđivanim za šverc droge. Priču je aktualizovao lider SDP-a Raško Konjević tražeći od ministra unutrašnjih poslova Sergeja Sekulovića da ispita koja je veza Tabaša i Kelmendija. Ipak za ovu fotografiju u policiji se znalo još od 2014. godine kada je ministar unutrašnjih poslova bio upravo Konjević. Sve potvrđuje i službena zabilješka koju smo imali na uvid, a koju je povodom sporne fotografije tada sačinio policajec Tabaš. Fotografija na kojoj se nalazim ja sa licem Naserom Kelmendijem nastala je koliko se mogu sjetiti 2010. godine. Fotografiju je uslikao krim tehničar Centra bezbjednosti Bar SD u službenim prostorijama Odjeljenja bezbjednosti Ulcinj u Kancelariji za prepoznavanje lica. Policajac Tabaš tada je objasnio da je to bila jedina slobodna kancelarija u kojoj je policija izvršila prepoznavanje Kelmendija. U njoj je bilo još najmanje pet policajaca čije imena je naveo. Zbog nedostatka mjesta, kako tvrdi, sjeo je pored Kelmendija. Pojasnio je da su tu proveli izvjesno vrijeme jer je u toku bio pretres stanova i hotela Casa Grande u Ulcinju koji je vlasništvo Kelmendija, a sve zbog sumnje da je njegov sin Liridon falsifikovao lične isprave. Tabaš je prije skoro sedam godina pojasnio i zašto se fotografija našla na policijskom panou u njegovoj kancelariji. Fotografiju Kelmendija sam postavio da bi službenici policije znali kako on izgleda, kao i na uspomenu da smo privodili tako značajno kriminalca. Sa Kelmendijem kako prije, tako i kasnije, osim navedenog dana, nisam imao bilo kakvu komunikaciju, bilo ličnu ili telefonskim putem. Nakon detaljnih provjera unutrašnja kontrola je utvrdila da nije prekršeno ni jedno pravilo službe i da nema osnova za pokretanje disciplinskog postupka protiv Tabaša. O svemu je odmah obavješten i sam Konjević koji je tada bio ministar policije, zbog čega je nejasno zašto se baš sada prisjetio stare fotografije.